Ruski borbeni avion Suhoj preseo je američki izviđački dron RQ-4B Global Hawk koji se približavao granici preko Crnog mora, saopštava preslužba Ministarstva odbrane Rusije. Ruski sistemi za kontrolu vazdušnog prostora PVO otkrili su neidentifikovani vazdušni cilj koji se približava državnoj granici Ruske federacije. U cilju njegove identifikacije i presretanja u vazduh je podignuto lovac Su-27 dežurnih snaga protivvazdušne odbrane. Prilikom približavanja cilju, utvrđeno da je reč o američkom izviđačkom dronu koji pokušava da se što je moguće više se približi Krimu, prenosi TV Front. Posada ruskog lovca identifikovala je vazdušnu metu kao izviđački dron, odnosno bespilotnu letelicu RQ-4B Global Hawk američkog ratnog vazduhoplovstva, navodi se u saopštenju ministarstva. Ruski lovac je presreo američki dron, a dron je uočivši ruski avion napravio polukružno skretanje i udaljio se od ruske granice. Lovac se bezbedno vratio na svoj matični aerodrom, kako je istaknuto, nije bilo povreda državne granice. Napomenimo da u poslednje vreme američki dronovi stalno lete u blizini obale Crnog mora, a posebno se često primećuje tokom napada Kijeva na rusko poluostrvo. Moguće je da američki dronovi deluju kao releji za operatore ukrajinskih bespilotnih čamaca, a takođe snimaju rezultate napada, nakon čega te podatke prenose Kijevu. Podsjetimo, u martu ove godine jedan američki dron MQ-9 Reaper američkog vazduhoplovstva već je pao u Crno more, pošto nije bio na pravom mestu u pravo vreme. Posada ruskog lovca Su-27 nominovana je za državne nagrade.